Na ovogodišnjoj sabatini, profesore Kozina, evo i ovog puta ste imali čast biti na čelu stručnog ocjenjivačkog suda, pa kao i uvijek vas pitamo kako ste zadovoljni. Doista jest čast biti i surađivati sa Zadružnim savezom Dalmacije. Ukazali su mi davno povjerenje i ovo je već 15. godina kako to sa zadovoljstvom doista i nastojim s maksimalnom odgovornošću odraditi taj posao. Zadovoljstvo ovogodišnjom sabatinom je iznimno, iz više razloga. Broj uzoraka se zadržao na razini onih najboljih godina, a ono što posebno veseli u toj brojčanosti je činjenica da nikada do sada u strukturi uzoraka nismo imali toliko veliki broj plavaca, a pogotovo ne toliko veliki broj pošipa. Dakle, 19 pošipa je ukupno bilo u natjecanju i 25 plavaca. I već dulji niz godina sa zadovoljstvom ponavljam činjenicu da su naša vina doista visoke razine kakvoće, da to održavaju i s punom odgovornošću tvrdim da ta razina kakvoće iz godine u godinu raste i jedina mi je želja da to tako ostane i da se taj trend nastavi. Kad biste nekom savjetovali ko, evo recimo ima, ne znam, određeni broj hektara zemlje i htio bi zasaditi vinograd, što biste mu preporučili, koju sortu da posadi, za koje određeno područje kad govorimo o Hrvatskoj? Prije svega, bavljanje vinogradarstvom, a vinogradarstvom i vinarstvom je izuzetno težak, zahtjevan i rizičan posao, bez obzira što drugi o tome misle. Krenimo od vinograda. Ono što je paradigma cijele priče, vinograd traži slugu, ne gospodara. Nastavimo kroz vino. Vino ne može i ne smije biti rezultat događaja, gdje je kroz alkoholno vrenje most pretvorimo u vino. Vino je nadgradnja i u stručnom i u kreativnom pogledu i vino doista mora biti željeni cilj, dakle već postavljeni cilj i kreacija onoga ko vino stvara. Jer samo od vinograda koji je pod punom brigom i pažnjom, iz kojeg dobivamo grožđe najbolje kakvoće, imamo priliku i možemo proizvesti jednako tako dobro, ako ne i bolje vino nego što je ta sirovina. Tako da je prilično nezahvalno bilo kome preporučiti, sugerirati ili, ne daj Bože, nagovarati, uključivati se i pokretati vinogradarsku, vinarsku proizvodnju. Skupo, riskantno, doista, ali kad pojedinac, kad ljudi imaju u sebi dovoljno volje, želje, kreativne snage i skloni su izazovima, onda vrlo rado. I pri tome, ako govorimo o prostoru juga Hrvatske, od Istre pa do Konavala, treba nastaviti trend korištenja i uzgoja autohtonih sorata. Od Malvazije, Babića, Maraštine, Plavca, Pošipa, zadnje vrijeme je hit sorta Grk, za sada je u prostorima Lumbarde. Evo, sa zadovoljstvom mogu reći da je i pri kraju u potpunosti postupak dobivanja i ostvarivanja prava na zaštićenu oznaku izvornosti, što je sigurno jedan dodatni moment i poticaj razvoju cjelokupnog vinogradarstva, vinarstva, a pogotovo sorte Grk. Dakle, sadi ono što su ti sadili i djedovi i pradjedovi tamo gdje si rođen. Otprilike je tako, ali to što su naši djedovi i pradjedovi radili, treba cijeniti, ostavili su nam to u nasljeđe, a mi koji to smo zabaštinili i želimo to nastaviti, moramo apsolutno primjenjivati nove tehnike, nova znanja, koristiti nove vještine, stjecati nova znanja, nove vještine i onda je samo to i takav način, takav pristup je
nešto što nam daje sigurnost da će i svaki poduzetnički poduhvat bavljenja vinogradarstvom i vinarstvom biti uspješan. Hvala vam lijepa. Najljepše hvala i vidimo se ako Bog da na 33. Sabatini.